Srbija već 4 godine ima jedinstven birački spisak koji je u razvijenim demokratijama garant regularnosti glasanja. Međutim, kako je pokazalo istraživanje Insider Neta, Srbija među poslednjima u okruženju i pored toga koristi sprejeve i lampe, koje od izbora do izbora građani Srbije iznova plaćaju stotine hiljada evra. Sprejevi i lampe kao metoda zaustavljanja krađe glasova u Srbiju uvedena je neposredno pre parlamentarnih izbora 23. decembra 2000. godine i to zbog neurednog biračkog spiska i krađa izbora tokom 90-ih. Iako je nakon uvođenja jedinstvenog biračkog spiska 2012. najavljeno da će ovaj mehanizam sprečavanja izbornih zloupotreba otići u istoriju, od tada do danas na ime nabavki sprejeva i lampi Republička izborna komisija je potrošila gotovo 1.000.000 evra. Sprejeve i lampe RIK od 2006. nabavlja preko firme Master Steam, koja se inače bavi uvozom, distribucijom i održavanjem bankarske, blagajničke i sigurnosne opreme. Ove godine je cena izbornih rekvizita za skoro 30% veća po komadu nego 2014. 2014. jedna lampa je koštala 954 dinara, a sprej 1362 dinara. 2 godine kasnije cena lampe je 1308 dinara, a sprej plaćamo 1794 dinara. Razliku u ceni u RIK-u između ostalog objašnjavaju boljim kvalitetom rekvizita. Što se tiče sprejeva, sprejevi su skuplji jer uzimamo sprejeve koji traju 3 godine. Ranije smo uzimali sprej sa jednogodišnjim rokom trajanja i ono što je nama objašnjeno zašto je skuplje jeste zbog kursa dolara. To se ne uvozi iz Evropske unije, nego se uvozi iz Sjedinjenih Američkih Država, tamo je valuta plaćanja dolar. Dolar je skočio u odnosu na evro i to je uticalo na to da se poveća cena. Nabavka sprejeva i lampi i pred ove izbore rađena je po hitnoj proceduri, što znači da je RIK poziv firmama da konkurišu objavio na svom sajtu, ali je rok za dostavljanje ponuda bio mnogo kraći nego u slučaju redovne javne nabavke. Od dobavljača se tražilo da je u protekle 3 godine isporučio minimum 1000 UV lampi i 100.000 sprejeva. Ovakav zahtev u pogledu referentnih količina ne ograničava konkurenciju. U logičkoj vezi sa predmetom nabavke i mogli su ga ispuniti, kako ponuđači na republičkom, pokrajinskom, tako i na lokalnom, opštinskom nivou, kao i ponuđači, dobavljači banaka i drugih naručilaca koji koriste predmetna dobra. Međutim, pored Master Steama dostavljena je samo još jedna i to zajednička ponuda dve firme, Process Engineering i Vladex, ali prema zvaničnoj dokumentaciji ponudu su dostavili samo za lampe. Ponuda je odbijena zbog više ponuđene cene. Dejan Đurđević, predsednik RIK-a, u izjavi za Insider Net ističe da od 2006. u pregovaračkim postupcima, osim Master Steama, nije bilo drugih zainteresovanih firmi. Oni iz firme iz Amerike rade za Srbiju i dobavljaju nama taj materijal. Može to da radi neko drugi, zbog čega su oni toliko dugo? Pa pazite, prvi put kad je bio tender, oni su dobili na tenderu, razumete? I nakon toga je u skladu sa zakonom i na osnovu odobrenja Uprave za javne nabavke sprovođen taj pregovarački postupak, ali niko drugi se nije pojavljivao da nudi da nabavite sprejeve i UV lampe. Više cene na isti način objašnjavaju u firmi Master Steam, ali na pitanje šta tu firmu čini posebnom, pošto već 10 godina dobijaju posao koji je klasičan trgovački, rekli su da postoje javni podaci o uspešnosti firme. Veći je međutim problem zašto uopšte za svake izbore nabavljamo rekvizite, a pred nama su 3. izbori za samo 4 godine. Dešava se da mi dajemo opštinskim upravama novac da kupe baterije. Oni kupuju one najjeftinije baterije. Nakon izbora, uglavnom ih ne izvade iz tih UV lampi, te baterije procure i dosta UV lampi propadne. I za izbore u pokrajini sprovedena je hitna nabavka i to za štampanje listića, iako su za razliku od republičkih pokrajinskih izbori redovni. Kako nam je objašnjeno u pokrajinskoj izbornoj komisiji, razlog za hitnu nabavku jeste kratak rok, od dana raspisivanja izbora 22. marta do zakazanog datuma njihovog održavanja 24. aprila, pa zato nije bilo moguće, kako kažu, sprovesti redovne procedure. Nabavka je, kako tvrde, moguća tek kada su poznate količina i izgled glasačkih listića. Međutim, prema rečima stručnjaka iz Uprave za javne nabavke, postojala je mogućnost da se napravi okvirni sporazum sa određenim firmama i tako obezbedi veća konkurencija i ušteda novca. U PIK-u, s druge strane, tvrde da ni to nije moguće, pa tako ispada da nabavke za izbore skoro uvek moraju da budu hitne, jer su zakonski rokovi od raspisivanja do održavanja izbora uvek kratki. Vrlo teško bi bilo i putem okvirne nabavke predvidjeti sve ono što se može pojaviti. Da su ti rokovi vezani za sprovođenje izbora malko
malko drugačije uređeni ili da smo mi imali raspisane izbore kada su bili raspisani i republički i lokalni, možda bi se situacija drugačije tumačile gledano. Ovako se krenulo u pretpostavku da smo mi tu nešto izlopotrebili i oštetili i napravili neku štetu i tako dalje, što nije tačno. Posao štampanja listića za pokrajinske izbore dobila je firma Stilos iz Novog Sada, a vrednost ugovora je oko 230.000 evra. U toj firmi nam je rečeno da su isti posao radili i pre 4 godine, da nisu povezani ni sa jednom strankom, a vlasnik firme je član poslovnog saveta gradonačelnika Novog Sada, i bivšeg iz DS-a i aktuelnog iz SNS-a. Na portalu javnih nabavki objavljeno da je poziv za podnošenje ponuda za štampanje listića upućen na 3 adrese: Stilos, Sajnos i Futura. Dok u Futuri kažu da su dobili poziv, ali nisu dostavili ponudu, jer tada nisu bili u mogućnosti da preuzmu ovako veliki posao, u firmi Sajnos za Insider.net tvrde da poziv za slanje ponude nikada nisu ni dobili. Miodrag Parlać iz Pokrajinske izborne komisije nam je rekao da nije upoznat sa ovakvom tvrdnjom, ali da je uveren da postoji dokaz da je poziv upućen i firmi Sajnos. Iako su nam rekli da ćemo dobiti dokaz iz Odeljenja za javne nabavke Pokrajinske skupštine, samo su nam dostavili izjavu o tome da su pozive uputili na elektronske adrese firme. Ja mislim da se javnost ovog našeg poziva i same javne nabavke obezbeđuje time što je to objavljeno i na portalu javnih nabavki i na portalu skupštine. Da, ali priznaćete da nije ista stvar kada objavite na portalu i kad pozovete određene firme. Postoji razlog zašto se te firme pozivaju. Uglavnom su pozivane firme s kojima je već bilo nekada neke saradnje. Da, ali cela suština jeste da se pozove što više firmi, da bi se postigla što niža cena i uštedeo novac građana. Ja se slažem sa tom vašom konstatacijom, ali verovatno štamparskih firmi u ovoj našoj državi ima stotine i stotine, nemoguće je poslati svima. Zakon obavezuje naručioca, državne institucije i javna preduzeća da uvek kada je to moguće obezbedi konkurenciju pozivanjem više lica da učestvuju u postupku.